Program EU Pro namenjen je ravnomernom društveno-ekonomskom razvoju. Cilj je da doprinese razvoju mikro i malih preduzeća i poboljšanju poslovnog okruženja u 99 jedinica lokalne samouprave, među kojima su osim grada Pirota i opštine Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka. Drugi javni poziv razvojnog programa EU Pro za podršku razvoju preduzetništva predstavljen je privrednicima i preduzetnicima u hotelu Analux. Menadžer sektora za male i srednja preduzeća Enis Ujkanović kaže da je reč o bespovratnim sredstvima za nabavku opreme i uvođenje komplementarnih usluga za preduzetnike mikro i mala preduzeća. Preduzeća stara od godine do pet godina, znači relativno mlada preduzeća koja su u drugom investicionom ciklusu. Program je namjen za nabavku opreme, za nabavku isključivo nove opreme i uveđenje komplementarne usluga kao što su uvođenje standarda, marketičke usluge i sl. Sredstva za koja preduzetnici mogu aplicirati su do 30.000 eura, a za izvozno orijentisana preduzeća i za brzo rastuća preduzeća ta iznos može biti i do 70.000 eura. Preduzetnici su obavezi da sufinansiraju celu investiciju sa 20, odnosno 30% ukoliko traže sredstva veća od 30.000 eura. Uz to su obavezi da sprovedu i određene aktivnosti društveno-odgovornog poslovanja. Budžet ovog poziva za dodelu bespovratne pomoći je 2,5 miliona evra. Konkurs je otvoren do 10. novembra. U okviru prvog javnog poziva podržano je ukupno 106 preduzeća i preduzetnika sa otprilike 2,1 miliona eura. Iz Pirota konkretno je podržano tri preduzeća i oni su sada u fazi da kažem, realizacije svojih investicija, neki od njih su već nabavili opremu i krenuli u novu proizvodnju. Program EU Pro finansira Evropska unija, a sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije i Vladom Republike Srbije. Evropska unija je za ovaj trogodišnji program koji je počeo u januaru prošle godine izdvojila 25 miliona evra.